Na listi Socijalističke partije Srbije u Pirotu je sedmoro lekara. Dr. Nenad Zdravković danas je predstavio program SPS-a o radu Doma zdravlja i opšte bolnice u Pirotu. Zalagaće se za uvođenje takozvanog porodičnog lekara. Što se tiče Doma zdravlja, mi smatramo da je krajnji cilj porodičnih lekara prelaz ka tome su partovske ambulante. Šta to znači? Da ne budu pacijenti, da svi dolaze na jedno mesto ili dva, već da primjer romsko naselje, Tigrovo naselje, Radindo, Prčevac i tako dalje, sva sela veća imaju svoje ambulante i da tu dolaze ljudi, jer mislimo da se i bolje upoznaju i lekar i pacijenti tog naselja i da manje lutaju pacijenti. Da bi to uradili, svakako je neophodna podrška na izborima građana kako bi eventualno preuzeli resor zdravstva. Opštoj bolnici u Pirotu nedostaje angiosala. Neophodno je ulaganje u opremu, ističe Zdravković. Kada se tiče bolnice, mora se ići sa daljim opremanjem. Znači, ovom gradu je potrebna angiosala, to znači sala i oprema za snimanje krvnih sudova, pre svega srca i mozga. To danas spašava život ukoliko se u prvih sat ili dva uradi intervencija. Nama je najbliži centar Niš i u praksi se pokazalo da je potrebno više sati da pacijent ode do Niša, dakle potrebno da ovaj grad, ova okružna bolnica ima jednu takvu salu. Ja bih pozvao sve naše sugrađane da izađu na izbore 21. u nedelju, da glasaju za našu listu koja je i na republičkom i na lokalnom pod brojem 2, da se rukovode onim šta su ljudi koji su na tim listama uradili, a ne samo šta pričaju, a mi za sebe imamo rezultate. Iz SPS-a pozvali su građane da izađu na izbore 21. juna i glasaju za Socijalističku partiju Srbije.